الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Braćo, prije nego što počnemo govoriti o tamo gdje smo zadnji puta stali, o takaziva, znači dokazivanju šarijetu iz čega se crpe pravila i kako se crpe i kako se izvodi rješenja i tako dalje, morat ćemo malo da progovorimo znači o nekim aktualnim stvarima koje se odvijaju. Naime, prvo što ćemo progovoriti jeste, mi smo sada u kojem mjesecu hidžretskom? Mjesec Redžab. I sada, vjerovatno ste na hudbama čuli i mnogi govore o vrijednostima mjeseca Redžab. Je li tako? O vrijednostima posta u tome mjesecu, o vrijednostima ibadeta u tom mjesecu, o vrijednostima određenih noći u tom mjesecu i tako dalje. Jeste čuli to? Kaže Ibn Hajar al-Asqalani, i ovo je također govor čuvenog hafiza Ibn Ređeb al-Hambelija u Lataifu, ništa vjerodostojno nije preneseno po pitanju određenih vrijednosti specifičnih koje se odnose na mjesec Ređeb. Niti po pitanju posta u tome mjesecu, niti po pitanju ibadeta posebno u tom mjesecu, niti po pitanju određenih noći u tom mjesecu. I sve što je decidno navedeno po pitanju određenih fadileta, vrijednosti tih noći ili posta i ibadeta u tom mjesecu, kaže Ibn Hadžar al-Asqalani, ili je slabo, ili je lažno preneseno. Nijedan hadis vjerodostojan ne postoji po pitanju određene vrijednosti posta u tome mjesecu. Ili određenog ibadeta u tome mjesecu. Kaže Ibn Ređeb al-Hambeli u Lataifu kada govori o tome. Ovo je, kaže, uvedeno u islamu u 4. hidžretskom stoljeću. Da se posebno obilježavaju noći u tome mjesecu određeni ibadeti da se uvode i da se određeni postovi poste toga mjeseca. Vi ćete naime slušati hudbe određene, govori samo o postu mjesecu Ređebu, kada počinje spominjati hadite, ima njih preko 10. Jedni su slabi, drugi su izmišljeni. Ispada da je vrednije postiti u mjesecu Ređebu nego u Ramazanu. Vjerujte mi. Da imamo vremena, pošto nemamo vremena, spomenuli sve te hadite koji se navodi, ima ih preko 10. Također spominju, vi ste čuli za Lejletu Ragaib. Jeste čuli za to? Kad noć želja. I ona kaže, dolazi, pazite kako su stručni. Kaže, dolazi taj noć između četvrtka i petka, prvi četvrtak, odnosno prva noć između četvrtka i petka u mjesecu. Ređem. Ha bila prva, ha druga, ha treća, kad dođe prva noć, znači se četvrtka na petka, to na petak, to je ta mjesec, noć, Lejletu Ragaib. I u takvimima koje je stampala određena institucija piše šta? I ona se kaže šta? Obilježava, odnosno, uveličava, odnosno, i baviti se u njoj. Ne samo da je novotarija, nego pozivaju novotariju. I ovo, kako kažem, Ređeb al-Hambeli, izmišljeno u 4. hidžretskom stoljeću. I nećete naći da islamski učenjaci u prva tri hidžretska stoljeća išta pišu o ovim stvarima. Da govore da su da imaju izmišljeni hadisi, da se obilježavaju noćne, nakon toga pišu svi. I onaj upućuju muslimane da se toga klone i da je to bidat i da je to novotarija. Naravno, mjesec Ređeb je od takozvani Ešhurul Hurum, takozvani svetih mjeseci, to su Zulkade, Zulhidže, Muharrami, Ređeb. I stvarno, za njih Allah Đelešanu kaže, između ostaloga,
kada govori o tamo, فَلَا تَظْلِمُوا فِهِنَّ أَنْفُسَكُمْ. Nemojte, kaže, u tim mjesecima da činite zulm samom sebi. Nemojte griješiti u njima. Klonite se što više morate griješenja. I postoji određeni rivajeti koji govori o vrijednostima ti četiri mjeseca. Ali posebno za mjesec Ređeb, nijedan nije vjerodostan. Nijedan. Ovo je jedna stvar. Druga stvar, braćo. Juče mi je došao jedan brat, posjetio me. I tek što smo počeli razgovarati, kaže kako je lijepa bila, kaže, danas džuma kod nas. On je iz drugog međisa, iz druge opštine. A taj koji je držao hudbu, svršenik je Azhara. I čovjek koji ga poznaje. Jer je sa mnom zajedno studirao, on je bio na arapski jezik, odjelak za istoriju. I to je završio. Istoriju završio, sad radi u jednoj centralnoj džami, u jednom gradu. Imam hatibi, tako dalje. Pa kaže, održao hudba, kaže, kako je lijepa bila hudba, govorio je, kaže, o pokornosti roditeljima. Ili neposlušnosti roditeljima. Ako budeš poslušan, ovo ti dobijaš. Ako budeš neposlušan, ovako ti je. I zatim je, kaže, navio jednu dirljiv rivajet, dirljiv hadith. Kaže, da nas je sve potresao. Pa mi ja kažem, da nije slučajno rivajet Alkami. Kaže, jest, kako znaš, to rekao. Lažan hadith. Ovo svi navodi, kada govori o tome, čak i daje ovo spominju. Vi ćete se sad sigurno možda sjetiti neke koji su to spominjali. Mi ćemo ovo sada da spomenemo. Između ostaloga, navodi se da je bio jedan mlađić koji se zvao Alkama. Pa je bio bolestan na samrtnoj postelji. I došla je njegova žena do Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i obavijestila ga, jer on je poslao, kaže, Alkama je u teškom stanju, umire. Pa Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao Bilala još neke ashabe da dođu da ga pokušaju šta nagovoriti da na samrtnoj postelji izgovori šehadet. Pa nije nikako mogao. Pa su došli Allahom posljedniku sa sobom, jesli ga o tome? Pa je rekao Allahom posljedniku, o jedan od rivajeta. Pa je rekao Allahom posljedniku sa sveme, jer mu majka živa, kaže, jeste. Dovedite li ću ja otići do nje? Pa je došla ona do svoga sina na kraju krajeva. Pa je rekao Allahom posljedniku sallallahu alejhi ve sellem, kakav je bio Alkama? Kaže, bio je postač, bio je onaj koji klanja, koji se, i tako dalje. Između ostaloga, bio je neposlušan majci, a poslušan svojoj supruzi. Pa je Allah poslanik sa osrem ovaj drugi rivajet kaže, pa je rekao, dede mi dajte, saberte mi, kaže, lomaču da ga zapalim. Pa je rekla majka da ga zapališ, a to neću možda gledam, pa kaže, Allah ovaj, žešća kazna od toga, nego, ako možeš halali svome sinu, pa je ona uspjela da halali, pa se otiše tamo do njega, pa je uspio da izgovori šehadet. Ovaj rivajet, ono, ima tu da još finesa, da ih preskočimo. Međutim, braćo, u samome lancu prenosilaca, se nalazi ovako, jedni kažu dvojica, jer dolazi ovaj rivajet, kako jedni muhadita govore, sa dva različita lanca. Međutim, ono što je ispravno jeste samo preko jednog. U jednom od rivajeta navodi se da se dolazi preko fa'ida el-atara. Fa'ida el-atara, su ga ukarakterili se kao onoga koji je, ne zna se koji, oba dvojica fa'ida. I u jednom rivajetu fa'id, i u ovom drugom nalazi se fa'id. Ali su oba dvojica ista prenosaca, kako tu navodi između ostaloga, Ibn Hibban u svome delu, Al-Majruhin. I odmah ga navodi, kaže, to je fa'id ibn Abdul Rahman, Al-Atar, Ebu Varqa. Jedni kažu da ovaj rivajet jedan dolazi preko fa'ida, Al-Varqa'a. A drugi kažu preko Fa'ida ibn Abdirrahmana el-Attar. Međutim, ono što kaže ibn Hibban, ovo jeste šta? Samo jedan čovjek u stvari. Jedni kad navode, da se razumijem, u lancu prenosila se kaže od Fa'ida el-Warqa. A drugi kaže od Fa'ida ibn Abdirrahmana el-Attar. I ti bi sad rekao, ovo su dva čovjeka. U stvari, jedan je čovjek. I on je okarakterisan kao onaj koji
podmeće hadise. Između ostalog metorok i tako dalje. Žestoka kritika upućena na njega. Taj. Pa je čovjek rekao, subhanallah iladim, insan se toliko uživi u priču, a zatim spoznaš da je to lažno i izmišljeno. Pa sam mu rekao, ništa to nije. Danas smo i mi čuli jedan lažan hadid. Ko je bio gonio džami gore, na hodbi? Ja, bio sam, ja. Dobro, sad slušajte ovo. Pa je počeo, između ostalo govorio je o teubi ili pokajanju. Je li tako ili nije tako? Zatim je spomenuo hadis poduži. Mi ćemo ga ovako nakratko malo spomenuti. O mladiću koji je učinio grijeh, koji je rasplakao Omera radijallahu anhu. I mladiću koji se stidio da Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem prizna šta je učinio. Je li tako ili nije tako? Šta je zanimljivo ovdje? Zanimljivo je da je rekao, kaže, bilježi imam Zuhri. Bilježi imam Zuhri. Da je, kaže, Omer došao kod Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem plačući, pa je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, šta te Omere, šta te rasplakao, pa je rekao mladić koji stoji tamo do vrata, kaže, tako dalje, pa nek uđe, pa je ušao, ne se. Braćo moja draga, imam Zuhri ništa ne bilježi. Ne postoji ni jedno djelo napisano da je napisao imam Zuhri hadise, da li štampano, ja ga ne znam. Muhammed ibn Shihab al-Zuhri. Poznati prenosilac haditha, pripada tabi'inima, rođen je 50. godine po hijri, a umro je 124. godine po hijri. Ovo zapamte sada, zbog čega sad ćete vidjeti. Kaže, i ovo on prenosi od Omera. Zuhri prenosi od Omera. Omer je ubijen 23. godine po hijri. Omer ubijen 23. godine po hijri. Radijallahu anhu. Ibn Shihab rođen 50. godine po hijri. Između Omera i Shihaba koliko godina? 27. 27 godina nepokriveno. Ovo se kaže prekinut lanac prenosilaca između Ibn Shihaba i, odnosno Zuhrija Ibn Shihab, do Omera. Pa čak da se uzme u kategoriju mursel haditha, kaže Jahja ibn Ma'in, imamu Ahmed, Ebu Zura'at al-Razi, Jahja ibn Sa'id, najveći autoritet u hadijskoj znanosti, kažu merasilu Zuhri la šej. Kaže, mursele koji navodi Zuhri, ništa ne vrijedi. U rivajetu drugom kaže, rihun, poput vjetra. Kad dođe vjetar, šta uradi vjetar? Podigne sve, i slamke, i prašinu, i glasuru, sve se vrti gore, je li tako? Sve pomiješano. Ništa ne vrijedi. Ovo je jedna stvar. Druga stvar, nije nam rekao, ko bilježi u stvari ovaj hadis. A kaže, kad slušaš što je govor Allahov poslanika, kad rekao Allahov poslanik, došao ovaj, ha. Bilježi ga Tha'labi u svome tefsiru. Tha'labi u svome tefsiru. Ovaj Tha'labi, kaže za njega, Ibn Taymije u Fetoma na dva mjesta, kaže, bio je Hatibu Lejli. Sjećate se šta smo govorili, šta ovo znači kada kažu islamski učenjaci za nekoga u hadijskoj nauci da je bio Hatibu Lejli? A? Ko zna? Stručnjak u laganju. Nije to. Noćni drvosjeća. Zamislite čovjeka koji ide u šumu da skuplja drva. Skupljaš one palike, suha drva na namak da poneseš kući. Noć. Ne znaš šta stavljaš. Između ostaloga moraš zgrabiti zmijurinu i staviti unutra ili ti se ona dovuče u tu. Pa kažu, uzme na ramak, pa ga nosi, pa ga nešto zvoca, a on i ne zna šta je unutra. Šta hoće da se kaže s ovim? Ne zna šta je vjerodostojno od haditha, a šta je slabo i šta je lazno, šta je izmišljeno, šta nema lanca, uopšte. Stoga kad se kaže za nekoga da je bio Hatib Olejni, bježi od njegovih knjiga. Bježi od njegovih rivajeta. Bježi od onoga što on prenosi. Jer će sa medom da pojdeš i otrov. A samo da će se ti otrovati, dobro je, ali ćeš otrovati zajednicu muslimana koji budu slušali tvoj govor.
kao što je u ovom slučaju. Taj, ovo je, znači, ove dvije kritike, odnosno dva džarha imamo sad ovdje. Zatim imamo sad treći, pa četvrti, pa peti, samo vezano za lanac prenosilaca i onoga koga bilježi. U samome lancu prenosilaca, Sa'l je bio šejh, zatim njegov od toga prenosilaca šejh, tri čovjeka nepoznate biografije se nalaze unutra. Trojica, tu su i fed mene. Jedan je, zove se Al-Husayn ibn Muhammed. Al-Husayn. Treći je Muhammed ibn Ali. Al-Husayn Sufi. I treći je Ali ibn Muhammed. Ova tri prenosiloca, niko ne zna za njih ništa. Ni ko su bili, ni šta su bili, kad su živjeli, ko su im učitelji, ko su im učenici. Ovako se razazna je biografija prenosioca, da znamo ko je i šta je. Niko za njih ne zna ništa. Zato kažu mnogi, ova priča je šta? Umetnuta. E sad idemo sam na priču. Ovo je znači, braćo moja draga, što se tiče samoga lanca prenosioca. U samom lancu imamo četiri nepravilnosti. I imamo nepravilnost po pitanju onoga koji je zabilježio svome djelu. To je pet. Sam sadržaj kaže da je došao, znači, taj mladić Omer, pa mu plače, pa se Omer rasplakao, pa je došao Allahom poslaniku sa osvalem, pa Allahom poslanik sa osvalem kaže šta je bilo, šta si učinio, kaže, stidio se da ti kaže, pa reci, učinio sam grije, Allah će me kazniti, tamo se, vamo se, pa nije tvoj grije, kaže, si počinio širk, kaže, nisam, jesi ubio, kaže, čovjeka bez potrebe, što ka, bez ikakvog razloga, kaže, nisam, Allah će oprostiti sve ono što je mimo toga. Pa je li tvoj grije veći od nebesa i zemlje? I kaže, jeste, moj grije veći od nebesa i zemlje. Pa kaže, je li tvoj grije veći od arša? Jeste, kaže, moj grije veći od arša. I kaže, veći od Allaha? Kaže, nije, Allah je veći od... Između ostalo. Pa je priznao šta je uradio. On je bio, braćo moja draga, kako se navodi, ovo je, znači, rivajet, arapska verzija. Ja ne znam šta je govorio, jer sam bio vani, a sam čuo određene stvari kad sam čuo, odmah me mučina u stomaku počela fata. 7 godina je bio odkopavao je kaburove. 7 godina. Ljudi zakopaju nekoga, on dođe noć odkopa. Zakopaju, on odkopa. Što kažu, kraljevac mrtvaca. U Medini, braćo. Čovjek koji je vjeruo u Allaha i došao poslaniku i kaže, ja Rasulallah, o Allah, poslanić, Allah mi neće oprostiti. Vjeruo u Allaha ili je vjeruo u Allaha? Jest vjeruo. Vjeruo da je Muhammed poslanik? Jest vjeruo. Jel ga vidio? Pa se kaže, ashab je svaki onaj koji je živio vremenu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem imao priliku da ga vidi. Jel ovaj čovjek pripada ashabima ili pripada ashabima? Ashabima. Ovo je uvreda, braćo moja draga, da bude neku medinu da ashaba, a da otkopa je umrli. Uvreda ashaba. Ali nije samo ovo. Pa kaže, dok nije jedan puta umrla, kaže jedna djevojka od Ensarija. Pa sam kaže, otišao noć i otkopao je. Pa sam je otkopao, pa sam razgurnuo čefine. Kad razgrne čefine, šta će vidjeti? Golo tijelo. Pa joj je šta? Silovao. Pa joj je šta? Silovao. Ashab. Silovao Ensariku, ashabiku. Mrtv. Ovo je, braćo moja draga, da više nikad u mihrame stane. Nikad. Jer zašto? Ovo je uvreda ashaba, uvreda Allahovog poslanika, sallallahu alaihi sallam, jer je oko sebe imao koga? Mi znamo da su kod bili u vremenu Allahovog poslanika ljudi koji su pili. Ljudi koji su učinili zinaluk, ali su kažnjavani. Majs, kako navodima, muslim je učinio zinaluk i došao Allahovog poslanika, sallallahu alaihi sallam, i priznao da to je uradio. I šta je bilo? Allahovog poslanika dao da se kamenuje do smrti. Ovo je gore i teže. I šta je kaže tako i tako? Pa je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem počeo udarati rukama. Ovako je arapska verzija. Ali tam kaže fatio se zaglavu, nema veze. I kaže za tebe nema, za tebe ti, za džene nema. Allah je nešanu kaže, i on prije toga kaže ovoj. Pa ste sada opaske, onaj zamke. Jesi kaže počinio širk? Nisam. Jesi ubio, kaže osobu, nisam, Allah će prostiti. Allah prašta sve mimo širka.
I širka puči naši oprosti. Ovdje gori stjerije nema za tebe, ti za dženima. Ta napu, takozvani, šta? Sudaranje sa općim pravilama akide kod ehli sunata al džemata i islamu općenito. Zašto? Zato što kaže Allah Žešam, inna Allahe la jagufiru en jušreke bihi, wa jagufiru ma dune zalik. Allah neće oprostiti nikome komu učini širk, ako se ne pokaje. A oprostit će sve mimo toga. Ovaj čin je širk bio, nije bio širk. Što znači Allah će te oprostiti? Allah će te oprostiti. Zatim paste druga stvar. Ovo je bilo u Mekki ili u Medini, braćo moja draga. U Medini. U Medini silaze propisi, ne silaze propisi. Silaze propisi. Onaj koji učini to i to, kažnjava se tako i tako. Onaj koji učini to i to, kažnjava se tako i tako. Onaj koji učini zinaluk, oženjen, ubija se, ubija se. Onaj koji učini zinaluk, od muškaraca ili žena, ha? Nije udat, nije oženjen. Šta su radi? Stotin udaraca i proganja se. Ovaj dolazi Allahov poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i kaže da je silovao mejita, mrtvu žensku osobu, i da ga Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme ne kazni. A dolaze nam pravila da ako insan opći spolno sa hajvanom, ubija se hajvan i insan. Silovati mejita. Znate li šta to znači? Ne se, pa je se ovaj pokajao, pa kaže, o Allah, ako, onaj, ako si primio moju tebu, pa obznani Muhammedu i ashabima, pa dolazi melek Džibril, kaže, krilo mi bilo desno krilo na mašljeku, lijevo krilo na Magrebu, ha? Pa je sišao, pa rekao, jesi ti onaj taj koji opraštaš nisam, jesi ti onaj koji stvaraš nisam, jesi ti onaj koji obskrbljaš nisam. Allah mu je oprostio, pa mu oprostiti, pa je između ostaloga došao, pa mu kaže, oprostio. Pogledajte, braćo, šta se danas sa mimbera govori. Mimber je, braćo, mjesto sa koga je. Ko je stao na ovom mimberu? Ko je, braćo, stajao na mimberu? Prvi. Allahu poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Njegova noga je stajala na mimberu. Mjesno časno. I sa mimbera treba da dolazi samo šta? Hakun. Istina. Allahov govor Allahu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Ili eventualno govori učenjaka, ako se radi o određenim propisima, se treba ljudima da pojasni. Ali da se dovori hikaje, da se izmišljaju hadisi, da se laže na Allahu poslanika i da se udara na čast ashaba i ashabiki i Allahu poslanika sa salam, to nećete vidjeti samo u ovom vremenu. Samo u ovom vremenu. Ovaj da je u vremenu ashaba, ne bi mu se dalo više da u džami ulazi dok se ne pokaje. Ne da stane u mihra. Upravi saf, jok. Samo nazad moraš. I to da se pokaješ. Jer si udario na čast Allahu poslanika. Allahu poslanik sa osam, znači oko sebe ima koga? Takve i takve osobe. Ashabi su bili, braćo moja draga, vi ste čuli za Salebija. Salebe, takozvani Elensari. Rivajet govori o tome kako bi jedan Saleb Elensari, između ostalog, Salebe el-Ansari, koji nije dao zekata, odbio je dat zekata Allahom poslaniku sa osvijem, bio učesnik bedra, između ostalog. Nije dao poslaniku sa osvijem zekata, pa je Allahom poslaniku sa osvijem umro, nije htio uzeti od njega, pa je došao u kratkome, pa je došao, niko nije htio uzeti od njega zekata. Nisam. Kažu islamski čas, ova priča je izmišljena, između ostaloga. I kažu, ovo je uvreda ashaba Allahom poslanika, učesnik bedra da ne daje zekat. A ove sve priče, i ovu priču između ostaloga daje bosanske govori. A ovu, ovaj, još nisam čuo da je neko spomenuo osim ovaj stručnjak. Braćo moja draga, mihrab i mimber su časna mjesta. U njega ne smije da uniđe i ne smije da opuse da uđe, osim onaj koji se boji Allaha subhanahu wa ta'ala i koji poznaje Allahovu knjigu i koji poznaje sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Niko drugi! Može doći samo neko da klanja namaz ako nije ima od toga. Doći kod nas danas, oni koji imaju nešto znanja, njima se zabranjuje. Oni koji nemaju znanja, njima se daje. Jer te iznjedila naša institucija. Mi smo te odgojili, mi ćemo ti dati. Nisi. Sad se vraćamo na ono na čemu se mi nalazimo.
Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعَ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ. Ko bude, kaže, se razišao ili suprotno postupio naredbama i praksi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nakon što mi je došla uputa, nakon što mi je došlo pojašnjenje i slijedi put na kom se ne nalaze vjernici, mu'mini, ashabi najbolje generacije. Nuvellihi ma tawalla. Mi ćemo, kaže, olakšati ono na čem se on nalazi. Suprostavljaš se sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, suprotno postupaš njegove praksi, ha? I nećeš da prihvatiš dokaz nakon što ti se donese. I slijediš put, pravac, menheđ, medheb, na kojem nisu bili ashabi. Nuvellihima te valla, olakšat će mu put, čega? Uspjeha i propasti. Falemma zagu, ezaga Allahu kulubahum. Kad su oni krenuli nizbrdo, Allah im je još njihova srca učinio da budu nizbrdo. Olakšati, hoćeš tramputi, samo ti Allah olakšaj. Nuslihi jahennem, وساءت مصيره اباتي كما كاجا الله جل شأنه جهنم اروحنا تو بوراвиште кога онога ко се супростави суннету Аллахог посланика саллаллаху алейхи ва саллем поступа супротно након што му дође доказ након што се пружи доказ он то одби наг и онда следи пут на коме нису били асхаби. Ово је нама доказ чега? Да је овде између осталог спомен други темелј шаријата, то је шта? Суннет. Ako budeš suprotno postupao, džehennem. I dolazi nam treći element, to je džma, وَتَّبِعَ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ. I slijedi put na kom nisu bili vjernici. Ko? I džma ashaba. Šta mu dolazi? Dolazi mu zabluda. وَنُسْلِهِ جَهَنَّمِ. I dolazi mu džehennemska vatra. وَسَأَتْ مَسِيرَ. I ružno je to. وَسَأَتْ مَسِيرَ. I ružno je to boravište. I ružno je to mjesto. Kaže Ibn Hajar al-Asqalani u Fethul Bari. U trećem tomu, koliko se ne varam, treći tom. Yes. Kaže između ostaloga. Rekao je Ibn Huzeyme. Otvorite sad da mi govorimo. Rekao je, kaže Ibn Huzeyme. Ko je Ibn Huzeyme? Spomnjali smo ga prošle naše dersu, pretušlo. Autor Kitabu Tauhida, sjećate se. Ha? I autor činog sahiha svoga. Ajna. Kaže mu Huzejme, وَيَحْرُمُ عَلَى الْعَالِمِ أَنْ يُخَالِفَ سُنَّةَ بَعْدَ إِلْمِهِ بِهَا. I zabranio je, kaže, učenjaku da postupa suprotno sunnetu nakon što ga spozna. Haram je učenom insanu da kad spozna sunnet, da postupi suprotno tome. Koliko danas ljudi koji su završili studije i koji imaju znanje ko biva, spoznali su sunnet, ali postupaju suprotno tome. Čitav medheb u ovoj zemlji u određenim meselama suprotno postupa, suprotno sunnetu. Čitav medheb. Ibn Abi Šejbe u svojom Musannefu je posebno poglavlje napisao na ovu tematiku. I sabrao 125 hadita gdje medheb postupa suprotno tome. Ovako ću da kažem, da ne idem u detalje. I zatim, navodim još jedan citat, kojeg navodi Imam Buhari u Tarihul Kabir, u četvrtom tomu, koliko se devoram četvrti, ne, sedmom tomu. U biografiji Al-Qasim ibn Muhammeda, Al-Qasim ibn Muhammed jeste unuk Ebu Bekra. Al-Qasim ibn Muhammed jeste unuk Ebu Bekra, čuveni pravnik od sedmorice pravnika Medine. Dobro. Za njega je Abdullah ibn Abi Dhikwan rekao. Abdullah ibn Dhikwan je čuveni braćo
onaj onaj da bilježi imam Buhari u sume sahihu, imam Muslim u sume sahihu, imam Ebu Davud u sunenu, Tirmidhi u sunenu, Nesaj u sunenu, Ibn Mađu u sunenu. Potpuno povjerili i precizni prenosilac. Kaže, rekao je. Rekao je, kaže, Qasim. Ostvar ovako. Kaže, ma rajitu ehaden, e'aleme, bi sunneti min al-Qasim. Kaže, nisam vidio nikoga učenijeg u sunnetu od Qasima. وما كان الرجل يعد رجلا حتى يعرف سنه. Zatim kaže i kaže nismo smatrali muškarca da bude muškarac dokle god ne bude hatta ya'rif sunne, dokle god ne bude znao šta sunne. To su bili ljudi, to su bili učenjaci, to su bili muškarci. Mi nismo smatrali muškarce, čaješ, ne onoga koji nije znao šta je sunnet, nije znao praksu poslanika sa sunnetom, mi ga nismo smatrali muškarce. Danas da dođu u ovo gdje mi živimo, rekli, vi ste svi žene. Vi ste žene. Nemo znaš ništa. Jer su oni ubrajali muškarce samo one koji su poznavali praksu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Nelažne hadite. Neizmišljene priče. Otišao sam, braćo moja draga, jednom od čelnika institucije, pa kažem, zbog čega? Zbog čega oni koji su ispod tebe, a? Spominju hikaje sa mimbira? Pa kaže, ja spominjem. Ja, subhanallah, ilavi. Zar ako nema Allahu ajeta i hadisa na tu tematiku da se spominju hikaje sa mimbira? Ljudi ne razumiju, nauči ga da razumije šta je Allahova knjiga, govor Allahu i govor poslaniku, vrati se kući pa reci. A ne hikaje, ljudi se ismijavaju sa hikajima. Hikaje spominju sa mimbira. Braćo, ovo, ja ne znam šta se događa, Allah mi je svjedok. Ili, znači, nisu ova prva generacija, nisu smatrali ljude muškarcima dokle god ne bi sad poznavali praksu Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Dobro, jasan nam je Kur'an, jasan nam je sunnet, jel tako, izvođenje pravila i metodologija po tom pitanju. Kako da se izvede metodologija iz iđma'a ili kako da se spozna iđma'a? Pogledajte sad jedan primjer. Iđma'a ashaba. Kažu islamski učenjaci, iđma'a ashaba prenosi da je dozvoljeno uzimati mesh po čarapama. 11 ashaba, od 11 ashaba se prenosi stavovi da je dozvoljeno uzeti mes po čarapama. 11 ashaba. I kažu islamski učenjaci, ovo je iđma ashaba. Zašto iđma ashaba? Zato što kaže, se ne navodi ni jedan suprotan stav tome. Nije preneseno nama da je neko da ashaba rekao ne može se uzimati po čarapama. Jel u redu, brađu? Pogledajte sada drugu mes'elu. Mes'ela onoga koji ne klanja. A kaže, vjerujemo Allaha i farz mi je da klanjam obavez, ali ja eto, radim, teško mi je i tako. Poznat je spor među islamskim učenjacima. Oni koji kažu je nevjernik i oni koji kažu musliman. Oni koji kažu nevjernik dolaze sa ajetima, kaže, između ostaloga, vidite sad kako se odvija. Ma sele kakum fi sekar, šta vas je basilo, kažu ženem. Šta kaže? Lem nekum minel Musali. Nismo, kaže, bili od onih koji su klanjali, prva stvar. Dobro. Drugi ajet gdje kaže Allah dželešanu, fe in tabu wa qamu salate, wa atu zekate, fe ihvanukum fi dini. Pa kaže, ako se budu mušrici pokajali i obavljali namaz i davali zekat, onda se vam, kaže, braća povjeri. U protivnom, jesti braća povjeri? Jok. Ovdje se traži od onoga koji je postao mušrik ili koji je mušrik i ne vjeri pokajanje, a zatim šta? Obavljaj namaza. Ali zekat, ako je bogat samo. A namaz moraš, a bio bogat, a siromaša. Dobro, nama odmah dođu sa ajetima, kaže, a, rekao Allah, želešanuhu, inna Allah ila jagviru jušreke bihi, wa jagviru madu ne zali, ajet koji smo mogli prije. Allah će, kaže, oprostiti sve grije osim širka. A kaže namaz, nije na stepenu širka. Mi odmah kažemo, postoji hadir, bilježi ga Abdurazahu, Musanefu, sa milosti lanca prinosila sa, men tereke salat, pa kad ešrek, ko kaže ne bude klanjao, pa taj je ešrek, postao mušrik.
učinio širka Allahu azza wa jalla. Oni nam odmah kažu, imaju hadisi, bitaka, ako bude doće čovjek na sudnjem danu sa 99 siđila grijeha, pa će da se stave ti grijesi na tas vage, pa će se bitaka, la ilaha illallah, Muhammed Rasulullah, staviti na drugi tas, pa će ona da prevagne sve one grije koji su vam bili. A mi kažemo između ostaloga, za nije rekao Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallame, onaj, bejna la abdi, u rivajetu bejna la mar'i, val kufri va širke salah, između čovjeka i kufra i širka jeste namaz. I kažemo isto također da je rekao Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, hadis muslim, u rivajetu mama Tirmidije, lahdu alladhi bejna la bejna u salah, fe men teraka taqad kafar, poznati hadithi, ugovor između nas i njih jeste namaz koga ostavljaju nevjerni. Kaže, ovo se odnosi, kaže, na mali kufar. Ili kaže, poricanje. Kaže, kufr ovdje znači šta? Poricanje ni'met ili blagodat. Ne možeš izaći na kraj, jel ne može? Ti ovako, on ti ovako, ti ovako. I to sve sa dvosmislenim ajetima i sve sa dvosmislenim hadithima. Dobro. Onda kaže, idemo na šta? Na iđma. Da vidimo kakav iđma po tom pitanju. Pa se kaže između ostaloga. Iđma ashaba je na čemu? Da onaj koji naklanja je vjernik ili nevjernik, ne vjernik. 15 ashaba. Od 15 ashaba se prenosi 22 rivajeta. Od 15 ashaba se prenosi 22 rivajeta. Znači od nekih dva rivajeta. Da onaj koji ne klanja jeste nevjernik. Direktno ili indirektno. Od tih 22 rivajeta ima oni koji su vjerodostojni, ima oni koji su dobri, ima oni koji su slabi. Ali nije nam naveden ni jedan rivajet od jednog ashaba suprotno tome. Mi smo sad rekli da ima ashaba, kako kažu islamski učenjaci, se navodi po pitanju mesa po čarapa, od 11 ashaba se navodi. I kažu, nije nam navedeno suprotno da je neko rekao da nije dozvoljeno. Ovdje 15 ashaba, 4 još, navodi da onaj koji ne obavlja namaz jeste nevjernik, direktno ili indirektno. Je li džma ili nije džma? Džma ashaba je na ovome. Ovo je džma. I dotaknut ćemo se sada Qiyasa, a o njemu ćemo govoriti inša Allahu ta'ala u našem sljedećem druženju. Qiyas ili analogija, odnosno iznjedravanje, izvlačenje propisa iz kuransko-hadijskog teksta, iz osnove kuransko-hadijskog teksta, a fer, isporedni dio, nije znači unutra sadržan. O čemu se radi? Imamo osnovu, Kur'an i hadis, neki tekst. Ali ne imamo striktno jasan govor u Kur'anu ili hadisu o onemu što nas treba sada zanima. Ne znamo je li dozvoljeno ili nije dozvoljeno. Ali ima nešto se nazire i sad treba da se to izvuče. To je takozvani qiyas. Pa bilježe Hatib al-Baghdadi u svome djelu Al-Faqih wal-Mutafaqih sa vjerodostojnim lancem prenosilaca da je Muhammed ibn Sirin, čuveni tabi'in, rekao, kaže, evvelu men qase Iblisu. Prvi, kaže, koji je postupio na lobno, jeste ko? Iblis. Prvi koji je upotrijebio kijas, jeste Iblis. Pa ćemo nastaviti ovome. Zatim, samo još da spomenemo, postoji kijas takozvani koji je memduh, pohvaljen, i medmum, pokuđen, ili koji je sahih, ili koji je fas, ispravan i neispravan. I nastavit ćemo biti da je tada svim rivajetom i ovaj kijas koji je Iblis imao, pojasnit ćemo ga našem سريتشم دروجنا قول قولي هذا واستغفر الله لي قول